Ovog vikenda startuje Košarkaška Liga Srbije. U prvom kolu debitant košarkaški klub Pirot u hali Kej dočekuje bivšeg višestrukog prvaka Stare Jugoslavije OKK Beograd. Ekipa iz Žućkove Avlije je izuzetno mlada i željna dokazivanja. Sa klupe ih predvodi Branislav Ratkovica. Treba očekivati dobru utakmicu. Susret u hali Kej počinje sutra u 19 sati i 30 minuta i igra se bez prisustva publike. U derbiju sedmog kola zone Istok fudbalski klub Senjak dočekuje sutra ekipu Hajduk Veljka iz Negotina. Susret počinje u 13 sati. Jedinstvo gostuje u Leskovu, gde od 15 sati i 30 minuta igra sa ekipom Poloma. Fudbalski klub Tanas Korajić u nedelju od 11 sati dočekuju Pirotu ekipu OFK 019 iz Zaječara. U sedmom kolu Prve lige Srbije za fudbalerke ženski fudbalski klub Jedinstvo sutra dočekuje ekipu Lavice iz Leskovca. Posle tri uzastopna poraza ovo je izuzetno važan meč za naše fudbalerke. Susret počinje u 16 sati.